Što doktora, će li biti tog rata je? Kojeg? Pa tog nekog, ovo, skupštinskog. Da, da, da. Evo, evo, ide u jovi. Ide u jovi. Gdje si? Kako zavu, zdravo? Ja, evo, kao što znate, juče je napravljen srpski blok. Evo, danas smo mi ovdje sjedili sa našim partnerima iz bošnjačkog naroda i hrvatskog naroda i svi izabrani poslanici koji će činiti skupštinsku, buduću skupštinsku većinu su potpisali i prihvatili određene dokumente. Formirana je komisija koja će raditi na izradi programa šta treba činiti, šta treba raditi u narednom periodu. To bi trebalo završiti negdje do četvrtka, a u petak ponovo sjedamo i dogovaramo se dalje. A koliko je partija ovdje? Koliko... Što se tiče partija, ja mogu da kažem da što se tiče srpskog bloka, SNSD, Ujedinjena Srpska, PDP, DNS i SDS. Je li razgovarano o pitanju gradonačelnika? Ne, nije uopšte razgovarano. Mislim, bilo zorno da pričamo o podjele funkcija, nismo se još dogovorili o programu rada, šta ćemo, principima. Nije uopšte bilo riječ. Hvala. Bilo čemu.